Ministarstvo unutrašnjih poslova je raspisalo konkurs za upis 300 polaznika na osnovnu obuku pripadnika vatrogasno-spasilačkih jedinica. Od 300 polaznika na nivou cijele Republike Srbije, 13 polaznika će biti sa područja Južnog Banata. Za teritoriju grada Pančeva predviđena su 4 kandidata, za grad Vršac 2, a za potrebe vatrogasno-spasilačkih odeljenja Alibunar i Bela Crkva po 2 polaznika i po 1 sa teritorija opština Kovačica, Opovo i Plandište. Konkurs je objavljen u sredstvima javnog informisanja i na sajtu ministarstva i tamo su objavljeni uslovi koji kandidati moraju da ispunjavaju. Jedan od osnovnih uslova je da kandidati imaju između 19 i 30 godina, da su državljani Republike Srbije, da imaju završenu srednju školu, da poseduju C kategoriju ili dozvolu B kategorije sa obavezom da nakon prijema u roku od 18 meseci završe i obuku za vozila C kategorije. Da ispunjavaju bezbednosnu proveru, to jest da nisu osuđivani i kažnjavani. Kada ispune ove uslove, kandidati prolaze psihološku i fizičku proveru stanja na osnovu koje se i pravi rang lista. Kandidati se pozivaju na stručno osposobljavanje za obavljanje vatrogasno-spasilačkih poslova. Sadašnji vatrogasci, a voleli bi da i ovi budući budu isti takvi, voleli bi da budu i bolji od nas, moraju, pored toga što ispunjavaju te uslove koji su fizički, moraju da budu fizički spremni, da su zdravi, znači da ispunjavaju te uslove zdravstvenog pregleda. Mislim da je najvažnije da budu kao ličnosti spremne da budu vatrogasci. Znači da budu stabilni, postojani u stresnim situacijama, da mogu u stresnoj situaciji da pravovremeno i na kvalitetan način reaguju. Komandant Boro Majkić dodaje da je bitno da budući vatrogasci spasioci budu plemeniti i požrtvovani, jer, kako kaže, vatrogasac je zanimanje koje se ne obavlja samo za platu, već i iz želje da se pomogne ljudima. Ja bih pozvao sve zainteresovane. Ja kažem, svi smo, barem kao deca, imali želju u jednom trenutku da budemo vatrogasci. Ovo je prilika svakome da se ta želja barem na trenutak ispuni. Selekcija će omogućiti da se izaberu najbolji kandidati za ovu poziciju, a prijava na konkurs sa dokumentacijom podnosi se policijskoj stanici po mestu prebivališta. Konkurs traje do 25. maja, a više o uslovima konkursa možete saznati na sajtu Ministarstva unutrašnjih poslova.